Kome u BiH odgovara da izbori 2014. ne budu priznati? Jasna je poruka iz Brisela da izbori neće biti prihvatljivi ako presuda u slučaju Sejdić i Finci ne bude provedena. Lider SDP-a BiH poručio je: ako među liderima ima neko ko bi volio da se izbori odgode, da Bog da mu se desilo ono što mu narod želi, kad tako misli. Još jedni opšti izbori suprotni Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima bili bi neprihvatljivi i ozbiljno bi narušili legitimitet i kredibilitet izabranih organa države. Jasna je ovo poruka Evropske unije. S obzirom da lideri šestorke uz opozicionu SDA nisu u stanju da postignu dogovor na koji način implementirati presudu Sejdić-Finci, u javnosti se nameće pitanje da li, i ako da, kome, možda i zaista odgovara da izbori 2014. godine ne budu priznati. Ako među nama ima onih koji bi volili da se izbori 2014. odgode, to je moguće. Ali kogod to ima na pameti, da Bog da mu se desilo ono što mu narod želi kad tako misli. Kad bi se to desilo, ja sam uvjeren da se neće desiti, to bi zaista onda značilo poruku ovima sadašnjim: ne radite ništa, ostaćete vječito. Jer nepriznavanje rezultata izbora bi značilo da ostaje vlast kakvu imamo. Čini mi se da su lideri stavili svoje interese iznad interesa građana svoje zemlje. Svaki politički lider koji ne uzima ovo za ozbiljno je neodgovoran i ne služi na najbolji način interesima građana ove zemlje. Iz SDA poručuju da će šestorku koštati sitni sebični interesi, a u Narodnoj stranci Radom za boljitak kažu da je sve ovo samo potvrda njihove teze koju su prvi otkrili. Namjera sadašnje šestorke, odnosno sedmorke, uopće nije napredak države Bosne i Hercegovine, nego je upravo samo zauzimanje vlasti i dalje vladanjem bez obzira na stanje koje nam je sve gore u društvu. Mislim da onima koji žele dobro ovoj zemlji sve ovo ne odgovara. Dakle, neki sitni sebični interesi na kraju će njih da koštaju.